Preuzeli ste nagradu za gospođu Mirjanu Paunović. Da, preuzela sam nagradu za Mirjanu Paunović koja se ističe u svom radu i koja je uspješna preduzetnica u Crnoj Gori. Meni je velika čast i zadovoljstvo što ću ovu nagradu ponijeti u moju Crnu Goru. Možete li nam nešto reći o preduzetništvu u Crnoj Gori? Udruženje preduzetnica se bavi promocijom ženskog preduzetništva, promovišemo svega 9,6% žena koje trenutno su po našim statistikama što se tiče ženskog preduzetništva. Ovakvi skupovi kao što je Najžena nama mnogo znače iz razloga što se tu žene umrežavaju, povezuju, a to je da je ključna stvar za region. Naročito recimo za nas u Crnoj Gori jer nama je tržište malo, dosta smo zatvoreni, tako da proširenje tržišta nam odgovara i na taj način proširuju se vidici kada je u pitanju žena i biznis. Šta imate da poručite ženama koje će možda stajati na vašem mestu? Pa ženama koje pokreću biznis ili su već u biznisu, iz mog ugla bi poručila da se osamostale, da samostalno djeluju, rade, da samostalno donose odluke, jer to je najbitnije, to je ključ svega. Znači, ako je žena ekonomski samostalna, onda je ona i jaka, onda je ona i poželjna u društvu, porodicu, sve ostalo. To je, mislim, ključ svega. Jer ako je žena samostalna, onda ona ostvaruje sve druge, da kažem, benefite, ako ima, znači, svoju nezavisnost ekonomsku. To je, mislim, ključ svega. I da se najviše sve vrti oko toga i da možda zato je i ta tema žene u biznisu aktuelna i zato što negdje ključ svih privreda regiona jeste taj potencijal u ženama. Znači, potencijal koji je neiskorišćen i iz tog razloga on treba da se iskoristi, da se poveća stopa žena koja će se baviti biznisom i na taj način pojačit će se privreda svake zemlje. Ja sam imala čast tu da sam 2 godine presjedavala zemljama Zapadnog Balkana i Jugoistočne Evrope gdje je bilo uključeno 11 zemalja. Svaka zemlja na svoj način imala je taj neki razvojni put kada je u pitanju žensko preduzetništvo. Recimo večera ste imali priliku možda i da saslušate moju dobitnicu prvu koja je bila vezana za rodnu ravnopravnost. Mi smo možda negdje napravili iskorak u odnosu na druge zemlje regiona, ali na taj način smo primjer drugim zemljama da treba poštovati rodnu ravnopravnost, naročito taj segment ekonomsko osnaživanje žena. Hvala vam najljepše. Hvala i vama.